Evanđelje po Mateju, 13. poglavlje. A u onaj dan Isus, izašavši iz kuće, sjeđaše uz more. I skupi se oko njega veliko mnoštvo, tako da je on morao ući i sjesti u brodicu. On sjede, a sve ono mnoštvo stajaše na obali. I reče im mnoge stvari u prispodobama govoreći: Evo, izađe sijač sijati. I dok je sijao, nešto zrnja pade uz put. I dođeše ptice i pozobaše ga. Nešto pak pade na kamenito tlo, gdje nemaše mnogo zemlje. I odmah izniknu, jer nemaše duboke zemlje. A kad sunce ogranu, sprži se, i jer nemaše korijena, osuši se. Nešto pak pade u trnje, i trnje uzraste i uguši ga. A nešto pade na dobru zemlju, i davaše plod, neko 100-struk, neko 60-struk, neko 30-struk. Tko ima uši da čuje, neka čuje. Pristupiše mu učenici te rekoše: Zašto im u prispodobama govoriš? A on im odgovorivši reče: Vama je dano spoznati tajne kraljevstva nebeskoga, a njima nije dano. Jer tko ima, daće mu se i obilovat će, a tko nema i što ima, oduzet će se od njega. Zbog toga im u prispodobama govorim, jer gledajući ne vide i slušajući ne čuju niti razumiju. I ispunja se na njima proroštvo Izaijino koje kaže: Sluhom ćete slušati i nećete razumjeti, i gledajući gledat ćete i nećete vidjeti. Jer usalilo se srce puka ovoga, te ušima jedva čuše, a oči svoje zatvoriše, da očima ne vide i ušima ne čuju i srcem ne razumiju, te se ne obrate i ja ih ne iscijelim. A blažene oči vaše što vide i uši vaše što čuju, jer zaista, kažem vam, mnogi su proroci i pravednici poželjeli vidjeti što vi gledate, a ne vidješe, i čuti što vi slušate, a ne čuše. Vi dakle poslušajte prispodobu o sijaču. Svakomu koji sluša riječ o kraljevstvu, a ne razumije, dolazi zli te otima što mu je posijano u srcu. To je onaj posijan uz put. A na kamenito tlo posijan, to je onaj koji čuje riječ i odmah je s radošću prima, ali nema u sebi korijena, nego je nestalan. I nastane li nevolja ili progonstvo zbog riječi, odmah se sablazni. U trnje posijan, to je pak onaj koji sluša riječ, ali briga ovoga svijeta i zavodljivost bogatstva guše riječ te postaje besplodna. A na dobru zemlju posijan, to je onaj koji riječ sluša i razumije, koji onda rod donosi i daje, netko 100-struko, netko 60-struko, netko 30-struko. Drugo im prispodobu iznese govoreći: Kraljevstvo nebesko nalik je čovjeku koji posije dobro sjeme po svojoj njivi. Ali dok su ljudi spavali, dođe njegov neprijatelj i posija kukolj posred pšenice pa ode. A kad usjev uzraste i plod donese, tada se pokaza i kukolj. A sluge pristupe kuće gospodaru pa mu reknu: Gospodaru, nisi li posijao dobro sjeme po svojoj njivi? Odakle ima kukolja? A on im kaza: Neprijatelj čovjek to učini. Sluge mu pak rekoše: Hoćeš li dakle da ga odemo sabrati? Ali on reče: Ne, da ne biste sabirući kukolj zajedno s njim iščupali i pšenicu. Pustite nek oboje raste do žetve, a u vrijeme žetve reći ću žeteocima: Saberite najprije kukolj i svežite ga u snopove, da ga spalim, a pšenicu skupite u žitnicu moju. Drugu im prispodobu iznese govoreći: Kraljevstvo nebesko nalik je zrnu gorušičinu, koje čovjek uze i posije na svojoj njivi. Ono je doduše najmanje od sveg sjemena, ali kad uzraste, veće je od sveg povrća. I postane stablo, tako da dođu ptice nebeske i gnijezde mu se na granama. Drugo im reče prispodobu: Kraljevstvo nebesko nalik je kvascu koji žena uzme
i zamjesi u 3 mjere brašna dok se sve ne nakvasa. Sve je to Isus govorio mnoštvu u prispodobama. I bez prispodoba nije im govorio, da se ispuni što je rečeno po proroku govoreći: otvorit ću u prispodobama usta svoja, iznijet ću skriveno od postanka svijeta. Tada Isus otpusti mnoštvo i dođe u kuću. I pristupe mu učenici njegovi govoreći: razjasni nam prispodobu o kukolju na njivi. A on im odgovorivši reče: sijač dobroga sjemena jest sin čovječi, a njiva je svijet, a dobro sjeme to su sinovi kraljevstva, a kukolj su sinovi zloga. Neprijatelj pak koji ga posija jest đavao, a žetva je svršetak svijeta, a žeteoci su anđeli. Kao što se dakle kukolj sabire i ognjem spaljuje, tako će biti na svršetku ovoga svijeta. Sin čovječi poslaće svoje anđele i oni će sabrati iz njegova kraljevstva sve sablazni i sve koji čine bezakonje i bacite ih u peć ognjenu. Tamo će biti plač i škrgut zubi. Tada će pravednici zasjati, kao sunce, u kraljevstvu Oca svojega. Tko ima uši da čuje, neka čuje. Nadalje, kraljevstvo nebesko nalik je blagu skrivenu na njivi, koje pronavšiši ga, čovjek sakrije, te od radosti zbog njega ode i proda sve što ima, pa kupi onu njivu. Nadalje, kraljevstvo nebesko nalik je čovjeku trgovcu, što traži lijepo biserje. On, pronašavši jedan dragocjeni biser, ode, proda sve što ima i kupi ga. Nadalje, kraljevstvo je nebesko nalik mreži bačenoj u more, a koja zahvati od svake vrste. Nju, kad se napuni, izvuku na obalu i sjednu. Dobro skupe u posude, a nevaljalo bace van. Tako će biti na svršetku svijeta. Izaći će anđeli i odijeliti zle isred pravednih i baciti ih u peć ognjenu. Tamo će biti plač i škrgut zubi. Reče im Isus: jeste li razumjeli sve ovo? Rekoše mu: da, Gospodine. A on im reče: zbog toga je svaki knjižnik upućen u kraljevstvo nebesko nalik čovjeku, kuće gospodaru, koji iznosi iz svoje riznice novo i staro. I dogodi se, kad Isus završi ove prispodobe, da ode odande. I došavši u svoj zavičaj, naučavaše im u njihovoj sinagogi, tako da bijahu zapanjeni te govorahu: odakle ovomu ta mudrost i čudotvorne sile? Nije li ovo drvodjeljin sin? Ne zove li se majka njegova Marija, a braća njegova Jakov i Jos i Šimun i Juda? I sestre njegove, nisu li sve među nama? Odakle onda ovomu sve to? I sablažnjavahu se od njega. A Isus im reče: nije prorok bez časti, osim u zavičaju svojemu i u domu svojemu. I ne učini ondje mnogo silnih dijela zbog nevjere njihove.